I danas reagovanja zbog nastupa Sarajevskog ratnog teatra u Narodnom pozorištu Republike Srpske i što na toj javnoj ustanovi i dalje nema istaknute zastave Srpske. Organizacije koje baštine tekovine odbrambeno-otadžbinskog rata osudile su gostovanje Sarajevskog ratnog teatra i zatražile ostavku direktora pozorišta Dijane Grbić. Istovremeno pružile su podršku RTS-u, koji je odbio medijsko pokroviteljstvo festivala upravo zbog gostovanja ovog teatra iz Sarajeva. Direktor Narodnog pozorišta Dijana Grbić za sutra je najavila konferenciju za novinare na kojoj će, kako je rekla, sve objasniti. Gostovanje Sarajevskog ratnog teatra u Banja Luci potreslo je kulturnu i političku scenu u Republici Srpskoj. Nevladine organizacije proistekle iz odbrambeno-otadžbinskog rata, ogorčene što je teatru, osnovanom 1992. zbog otpora navodnoj srbočetničkoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu, uopšte dozvoljeno pod tim imenom da nastupaju u Narodnom pozorištu Srpske. Direktoricu pozorišta Dijanu Grbić pitaju i zbog čega nema zastave Republike Srpske na javnoj ustanovi. Svakako da tražim ostavku njenu, ako ima imalo morala i ako ima obraz, ona će ga podnijeti. Ako ne, tražimo od Ministarstva prosvjete i kulture, odnosno resorne ministrice, da je smijeni u što kraćem vremenskom periodu, jer ukoliko to ne učine, mi ćemo izaći na ulice, otićemo pred pozorište, otićemo pred vladu Republike Srpske. Organizacija starješina Vojske Republike Srpske posjeća da je tokom sukoba Sarajevski ratni teatar bio u propagandnoj mašineriji odcrnjivanja Srba i Vojske Republike Srpske. Veterani Srpske pak traže smjenu direktorice Narodnog pozorišta jer je, kako kažu, omogućila promociju antisrpstva u Banja Luci. Niko ne spori kulturnu saradnju, naprotiv, ona je poželjna, ali ne na štetu sopstvenog naroda. Međutim, u dane kada mi u istočnom Sarajevu obilježavamo odbranu Sarajevsko-Romanijske regije, koja svjedoči o pogibiji 4222 vojnika Vojske Republike Srpske, u tom periodu i bilo gdje ugostiti nevladnu organizaciju koja je nastupa pod tim imenom, bez obzira kakav komad emituju, nije dobra poruka za nas u Republici Srpskoj. Bojim se da su malo ljudi iz Narodnog pozorišta pogriješili. Vezano za ratni teatar iz Sarajeva koji je učestvovao na festivalu, ja bih tu rekao da sve ono što nas asocira na rat nije dobro za suživot i mir, a posebno za kulturu. Mislim da se tih nekih naziva koji su dati u vrijeme kada se smatralo da to tako treba, mislim da su prevaziđeni. Ostalo je nejasno zbog čega na javnoj kulturnoj ustanovi, kakva je Narodno pozorište, nema zastave Republike Srpske. Bilo bi pogubno da je to zbog gostiju iz Sarajeva. Javnost očekuje objašnjenje i vraćanje zastave kao identitetskog simbola srpskog naroda. Još danas posljednji dan festivala i mi ćemo sutra održati preskonferenciju povodom toga u 10 časova, ako možete, ali bit će i direktan prenos. Mislim, obezbijedit ćemo ili nekoga, tako da stvarno danas neću još davati komentare. Očekuje javnost od direktorice Grbić da se napokon oglasi i zbog napada na radio i televiziju Republike Srpske, koja je na vrijeme obavijestila Narodno pozorište da medijski neće podržati Teatar Fest zbog gostovanja Sarajevskog ratnog teatra, koji je konstituisan kao vojna jedinica pri regionalnom štabu takozvane Armije Republike BiH u avgustu 1992.